Pre 200.000 godina pojava Homo sapiensa u istočnoj Africi. Čovek je naučio da govori, da zamišlja simbole i da prenosi znanje. Kognitivna revolucija, ljudi su počeli da veruju u mitove, da stvaraju umetnost i da žive u zajednicama. Početak istorije, Homo sapiens se raseljava iz Afrike na druge kontinente. Pećinske slike i prvi muzički instrumenti, Homo sapiens ostaje jedina preživjela ljudska vrsta. Grnčarstvo, neolitska revolucija, lovci i sakupljači pretvorili su se u poljoprivrednike, gradili su kuće iz sela, pripitomili su prvo psa, potom i ovce i koze, a zatim i krave. Prvi gradovi, prvi brodovi i jedrenjaci, a potom i navodnjavanje. Bronzano doba i točak, pripitomili smo i konja. Pojava klinastog pisma u Mesopotamiji. Pojavljuju se prve države, vojske, novac i zakoni. Nastaju politeističke religije. Egipćani grade velike piramide u Gizi. Gvozdeno doba, alati, oružje i oklopi. Izmišljamo prve alfabete i slova. Prve olimpijske igre u Grčkoj. Nastaje Persijsko carstvo. U Indiji nastaje budizam. U Grčkoj se javljaju demokratija, filozofija, matematika. Ujedinjenje Kine, početak izgradnje velikog zida. Rimsko carstvo gradi puteve i akvadukte i razvija pravo. U drevnoj Judeji nastaje hrišćanstvo. Hrišćanstvo je legalizovano u Rimskom carstvu. Pad zapadnog Rimskog carstva. Muhamed utemeljuje islam. Kinezi izmišljaju barut. Arapski fizičar Al-Hazen objašnjava naučni metod. Gradi se prvi univerzitet u Bolonji. Početak krstaških ratova. Magna Carta u Engleskoj, prvi ustavni dokument. Crna smrt, nestaje trećina Evrope. Gutenberg je napravio modernu štampariju. Turci osvajaju Carigrad, kraj Bizantije. Vasco da Gama je oplovio Afriku i stigao u Indiju. Kolumbo je u Americi, početak globalizacije, kolonijalizma i trgovine robljem. Počinje naučna revolucija. Magelanova ekspedicija je oplovila svet. Nikola Kopernik tvrdi da se Zemlja okreće oko Sunca. Galilej je izmislio teleskop. Holanđani prave prvu berzu i prvu korporaciju, te postaju prva prava kapitalistička zemlja. 30-godišnji rat u Evropi rađa moderne države sa fiksnim granicama. Alhemija evoluira u hemiju. Isaac Newton piše zakone fizike. U Americi izbija revolucija. U Francuskoj narod ruši monarhiju. Napoleon kreće u osvajanje Evrope. Industrijska revolucija, parne mašine, fabrike, železnica. Revolucija u Evropi, ideje socijalizma. Darwin objavljuje teoriju evolucije u svom delu Poreklo vrsta. Nastaje motor sa unutrašnjim sagorevanjem. Američki građanski rat, kraj ropstva. Nastaje prvi telefon. Edison predstavlja električnu sijalicu. Nastaju prvi automobili u Nemačkoj. Nastaje radio. Braća Wright i prvi let avionom. Einstein predstavlja teoriju relativiteta. Prvi svjetski rat. Oktobarska revolucija, Rusija postaje prva komunistička država. Fleming otkriva penicilin. Velika depresija otkriva slabosti kapitalizma. Drugi svjetski rat, fašizam, holokaust, a na kraju i atomska bomba. Nastaju Ujedinjene nacije, počinje hladni rat. Indija se oslobodila od Velike Britanije. Sputnik, prvi satelit u zemljinoj orbiti. Dekolonizacija Afrike. Juri Gagarin je prvi čovjek u svemiru. Čovjek hoda po mjesecu. Nastaje prvi mikroprocesor. Pad Berlinskog zida. Raspad SSSR-a. Internet ulazi u svakodnevni život. 11. septembar, počinje globalni rat protiv terorizma. Nastanak Facebooka, društvene mreže menjaju komunikaciju. Globalna finansijska kriza zbog hipotekarnih kredita u Americi. Uspon pametnih telefona i veštačke inteligencije. Pandemija COVID-19. Rat u Ukrajini, globalna energetska i politička kriza.
A šta je ispred nas u bliskoj budućnosti, pod uslovom da ne uništimo sami sebe atomskim bombama i klimatskim promenama, ili da nas ne uništi veštačka inteligencija ili nešto iz svemira, možemo se nadati sljedećim stvarima. Kretaćemo se kod tome da naselimo nove delove planete, kao što su okeani ili zemljina orbita, a slaćemo i misije ka Marsu, bit će i svemirskog turizma. Veštačka inteligencija će preuzimati sve veći deo naše svakodnevice i menjaće naše ponašanje. Verovatno će nas ostaviti prilično bez posla i sama će upravljati fabrikama, transportom, pa čak i naučnim istraživanjima. Morat ćemo da odlučimo gde je tu granica. Biotehnologija će lečiti nasledne bolesti i, bojim se, stvoriti uslove da dizajniramo našu decu tako što ćemo čeprkati po njihovom DNK. Dalji razvoj kibernetike omogućit će da menjamo prirodne organe veštačkim, a napredak nanotehnologije u suštini znači da ćemo moći da se spustimo u mikrosvet, da menjamo kako građevinske materijale, tako i ljudske ćelije na atomskom nivou. Nanoroboti će otkrivati i uništavati ćelije raka, a pametni lekovi će samo lečiti bez nuspojava. Dakle, da, živeće se duže. Mada jednim delom i u digitalnom svetu, verovatno ćemo u jednom trenutku moći da mozak povežemo direktno sa kompjuterom, pa ćemo postati polumašine. Što se tiče politike, živjet ćemo u multipolarnom svetu gdje će glavni sukob biti na liniji Kina i kolektivni zapad. Biće mega gradova od preko 50 miliona stanovnika. Ljudi će se, kao i uvek, seliti ka razvijenijim zemljama. Kulture će se sve više mešati, a manji jezici i narodi će polako nestajati. Nivo mora će rasti i bit će ekstremnih vremenskih prilika. Morat ćemo da pređemo na obnovljive izvore energije ako mislimo da preživimo. I morat ćemo dobro da promislimo oko etike i granice ljudske slobode i privatnosti. Ostaje mi samo da nam poželim sreću, ili što reče Slobodan Aligrudić u filmu Sećaš li se Doli Bell, mene ne računaj. Žitnicu, ova površina bi u uslovima vječitog ljeta mogla da ishrani oko 146 milijardi ljudi. Koliko? 146 milijardi. A koliko nas je sada? 2-3 milijarde, ne znam tačno. Mene ne računaj. I da, ako sam nešto ispustio, praštajte. Nadam se da vam je ovaj video bio interesantan i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare, kao i da like, share and subscribe. Kad vas lepo molim.